Komandant ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Nikolaj Oleščuk reagovao je na svoju smenu nakon obaranja prvog lovca F-16 u Ukrajini citatom bivšeg glavnokomandujućeg oružanih snaga Ukrajine Zalužnog. Oleščuk je nagovestio da se ne stidi svog rada. Koliko god nam bilo teško, sigurno nas neće biti sramota, Valerij Zalužni, napisao je na Telegramu bivši komandant ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva posle ostavke. Podsjetimo, predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski smenio je komandanta ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Nikolaja Oleščuka nakon gubitka F-16, a sada su na videlo izašli i drugi gresi komandanta ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva. Zelenski je potpisao ukaz o smeni komandanta ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva Oleščuka ubrzo nakon vesti o gubitku jednog od šest aviona F-16 koje su SAD prebacili u Kijev. Za šta je tačno kriv vojskovođa saznali su ukrajinski mediji. Neposredno pre ostavke komandanta ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, zamjenica šefa Komiteta za odbranu Vrhovne rade Marijana Bezuglaja izvestila je da je F-16 lovac oboren američkom raketom Patriot i da se nije srušio kao rezultat greške pilota, kao što je prethodno navedeno. Istovremeno, oštro je kritikovala Nikolaja Oleščuka. Otkriveno je da je gubitak F-16 samo jedan od mnogih grehova komandanta ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva. Podsjetimo, Bezuglaja je 3. jula optužila Oleščuka da se nije pripremio za usvajanje lovaca F-16, a 7. jula je objavila da ukrajinski generali ne koriste kako treba avione i sisteme protivvazdušne odbrane. Ona je ovako prokomentarisala uspešne udare Rusije na Mirgorod tokom kojih su pogođeni ukrajinski avioni. Bezuglaja je također primetila da su oružane snage Ukrajine izgubile dva američka PVO sistema Patriot jer nisu pomerani onoliko često koliko je potrebno i nisu bili kamuflirani. Narodna poslanica nije međutim tu stala sa optužbama. Tri dana kasnije, 10. jula, iznala je nove optužbe. Prema njenim informacijama, rukovodstvo ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva falsifikuje statistiku oborenih raketa, nazivajući rakete koje su pogodile svoje ciljeve otpadima i ostacima pogođenih projektila. Bezuglaja je dodala da su, pored falsifikovanja statistike, posade ukrajinske PVO loše opremljene i loše međusobno usklađene. Ponekad se desi da raketa Patriot obori dron Shahid, a ruska raketa uništi važan objekat kritične infrastrukture vredan milijarde.